U školskoj godini koja je pred nama koristit će se udžbenici iz prošle školske godine jer, iako je objavljen novi spisak, on je osvježen samo u segmentu nekoliko naslova, prvenstveno kada se radi o srednjim školama. Za osnovne škole spisak udžbenika je završen na osnovu prošlogodišnjeg. Međutim, konačnu odluku će donijeti aktivi direktora škola. Također, lijepa vijest je za roditelje učenika prvih razreda osnovnih škola širom Tuzlanskog kantona da nove udžbenike neće morati kupovati. Ono što bi možda mogli ove godine evo, još jednom ponoviti jeste da roditelji ne žure sa nabavkom udžbenika za učenike, da će za učenike prvih razreda biti nabavljeni kompleti udžbenika. Iako je federalna vlada odredila određena sredstva, novac za nabavku udžbenika je dodala i kantonalna vlada zajedno sa Ministarstvom obrazovanja. Možemo reći da je federalna vlada preko Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke izdvojila 106.000 konvertibilnih maraka, s tim da je ona težište dala za nabavku udžbenika za djecu u stanju socijalne potrebe. A onda je naša kantonalna vlada i Ministarstvo obrazovanja, nauke, kulture i sporta su izdvojili još 90.000 konvertibilnih maraka, tako da će ove godine biti nabavljeno negdje oko 4.200 kompleta udžbenika za učenike prvih razreda. Kada se budu nabavljali udžbenici, kako je rečeno u Ministarstvu obrazovanja, kao i do sada će se voditi računa da udžbenici radne sveske prate odobreni nastavni program, uvažen u resorno ministarstvo.